Barski akademski hor Antivari muzika osnovan je povodom nezavisnosti Crne Gore 2006. godine i vrlo brzo je osvojio publiku jedinstvenim izvođenjem klasične, džez, filmske, duhovne i pop rock muzike, ali i atraktivnom koreografijom. Do sada su imali preko 300 nastupa u zemlji i inostranstvu. Smatrao sam negdje kao i osnivač hora, tada i umjetnički rukovodilac i dirigent, da grad Bar treba da ima jedan ovakav akademski hor koji pjeva na akademskom nivou. Dosta imamo repertoara. Ja sam učenik i magistrirao sam kod naše velike dirigentice sa područja Darinke Matić-Marović, tako da sam to naučio od nje i od kolega koji se bave kod našu zemlju horovima, tako da uvijek smo bili specifični. Ja sam godinama vodio ženski hor sa kojima sam obišao, to svi znaju, i pola Evrope, tako da sve te naše umjetničke nekakve osobenosti, nekakve naše umjetničke, mi smo to tako smišljali prije nastupa na nastupu, da bi publika ne samo čula kompoziciju jednoglasno, dvoglasno ili troglasno, već i vidjela i vizuelno da hor prati sadržaj, suštinu uopšte te pjesme, tako da smo se trudili tada, a i sada sa mješovitim horom, da naš svaki nastup bude interesantan publici. Da je interaktivan, da zaista publika potpuno bude uključena u sve ono što vi izvodite tog trenutka na sceni. Tako je. Suština svega je u stvari da publika shvati sadržaj i da doživi tu našu umjetničku interpretaciju. Umjetnička direktorka hora odnedavno je poznata crnogorska sopranistkinja magistar Aleksandra Vojvodić-Jovović. Od samog početka sam nastupala sa horom Antivari muzika kao solista, a od ove godine sam i umjetnička direktorica tog ansambla i zaista se veoma radujem. Taj ansambl je izuzetno uspješan i gaji od klasične muzike do izvorne muzike, tako da ja ću voditi računa o odabiru kompozicija i o tom umjetničkom dijelu. Hor Antivari muzika je nedavno promovisao projekat koji je podržan na javnom konkursu turističke organizacije Bar Valorizacija naše kulturne baštine. Program obuhvata umjetničku obradu najpoznatijih izvornih crnogorskih narodnih pjesama.